Banožić vozio tehnički neispravno vozilo. Vještačenjem automobila Nissan koji je kobnog jutra vozio Mario Banožić otkriveno je da je na automobilu postoje dijelovi koji mu izvorno ne pripadaju i za koje ne postoji odgovarajući atest javlja 24 sata. Zbog toga su nalogom naređeni pregledi tehničke ispravnosti iz stanice za tehnički pregled vozila u Vinkovcima, gdje je Banožić svake godine odvozio svoj auto na tehnički pregled. Kako neslužbeno doznaje 24 sata, prema snimkama iz stanice za tehnički pregled, Banožićev bi automobil na pregled uvijek bio dovožen bez spornih dodatnih elemenata, a nakon što bi prošao tehnički pregled, dijelovi bi zatim bili vraćeni na automobil. Navodno je riječ o specializiranim dijelovima koji od njegovog 20 godina starog terenca bez opreme prave pravo nabrijano vozilo namjenjeno lovu. To su posebna sajla sporan branik s prednje strane vozila, posebni nosači na krovu vozila, pojačanja osovina i posebne felge. Sve to da bi moglo biti na njegovom automobilu zahtjeva posebne ateste, no njih Banožić nije imao. Navodno mu je te dijelove, kažu upućeni Vinkovčani na auto nadogradio vlasnik poznate građevinske Vinkovačke firme, koji je ujedno i njegov osobni prijatelj te pratilac u lovu. U toj firmi svi vinkovački HDZ-ovci servisiraju svoje automobile i nabavljaju dijelove za lov. Ta firma dobiva većinu poslova na konkursima u svom resoru. U toj firmi Banožiću svaki put skinu sve te dijelove sa automobila kad ide na tehnički pregled, a onda ih vrate, kaže sagovornik. Navodno je vlasnik te firme kupio Banožiću skupocjenu pušku za lov od 25.000 eura. Razlog zbog kojeg je bitan detalj vezan za nadograđeni Banožićev terenac je činjenica da je u trenutku izazivanja prometne nesreće on zapravo vozio tehnički neispravno vozilo, odnosno vozilo koje nije imalo ateste na spomenute dijelove. Ti su dijelovi njegov terenac učinili težim i sporijim, a to je također moglo pridonijeti činjenici da nije na vrijeme uspio zaobići kamion ispred sebe. To je također moglo doprinijeti i tome da je takvo ojačano vozilo njemu spasilo život, ali ugrozilo život vozača s kojim se sudario, navodi 24 sata. Podsjećamo, jučer je objavljena kopija nalaza Marija Banožića koji je načinio medicinsko-biohemijski laboratorij Vinkovačke bolnice, po kojem je kod bivšeg ministra obrane Banožića ustanovljena koncentracija od 0,21 promil alkohola u krvi. Velike racije širom Njemačke. Osim prostora u Hamburgu, pretražene su i prostorije udruženja u Berlinu, Hesenu, Sjevernoj Rajni, Vestfaliji, Baden-Württembergu, Donjoj Saskoj i Bavarskoj. Radi se o ukupno 54 objekta. Stotine policajaca u Njemačkoj provodi akciju protiv nekoliko islamističkih udruženja širom zemlje. Središte akcije je Hamburg, a cilj je dobiti dokaze za zabrane tih udruženja te oduzimanje imovine i javlja njemački Welt. Racija je gotovo istodobno provedena u nekoliko njemačkih saveznih država. Stotine policajaca upale su u više od 50 grada širom Njemačke, uključujući i plavu džamiju u Hamburgu, čija se sponzorska udruga Islamski centar Hamburg smatra ispostavom iranskog režima. Osumnjičeni su da djeluju protiv ustavnog poredka i protiv ideje međunarodnog razumijevanja, navodi se u saopštenju Federalnog ministarstva vanjskih poslova Njemačke. Sigurnosne vlasti su istraživale i sumnje da je Islamski centar Hamburg podržavao aktivnosti libanske terorističke organizacije Hezbola, koja je u Njemačkoj zabranjena. Osim prostora u Hamburgu, pretražene su i prostorije udruženja u Berlinu, Hesenu, Sjevernoj Rajni, Westfali, Baden-Württembergu, Donjoj Saskoj i Bavarskoj. Radi se o ukupno 54 objekta. Konaković u službenoj posjeti Republici Turskoj Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković boravi u službenoj posjeti Republici Turskoj od 15. do 17. novembra. U Ministarstvu vanjskih poslova Republike Turske danas će biti održan tet a tet sastanak ministara Konakovića i ministra vanjskih poslova Republike Turske Hakana Fidana, a nakon toga i sastanak delegacija Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Ministarstva vanjskih poslova Republike Turske. Nakon sastanka, ministri Konaković i Fidan održat će zajedničku konferenciju za novinare u 12 sati i 45 minuta, najavljeno je iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Tokom boravka u Ankari, ministar Konaković će se sastati sa predsjednikom Velike narodne skupštine Republike Turske Numanom Kurt Mulušom i predsjednikom međuparlamentarne grupe prijateljstva između Bosne i Hercegovine i Republike Turske Refikom Özenom. Planirana je posjeta ministra Konakovića mauzeleju Mustafe Kemala Ataturka, gdje će se upisati u knjigu posjetilaca, kao i posjeta spomeniku žrtava 15. jula u kompleksu Velike narodne skupštine Republike Turske. Hrvatska traži od RS da zaštiti hrvatske povratnike nakon smrti Mišića. Hrvatska je snažno osudila nasilje koje je rezultiralo smrću hrvatskog povratnika u Republiku Srpsku i od vlasti tog bosansko-hercegovačkog entiteta zatražila da kazni počinitelje i zaštiti povratnike. Mišić je preminuo utorak u bolnici u Slavonskom brodu nakon što su ga dvojica nasilnika prije mjesec dana napala i pretukla na obiteljskom imanju u Brezici kod Dervente. Hrvatsko ministarstvo vanjskih evropskih poslova je u saopštenju snažno osudilo taj nasilni čin i pozvalo nadležne institucije u Bosni i Hercegovini posebno u entitetu RS da istraže sve okolnosti i najoštrije kazne počinitelje Tražimo i očekujemo od nadležnih tijela da poduzmu sve potrebne radnje kako bi se hrvatski povratnici zaštitili, kao i da im se osiguraju kvalitetniji uslovi za povratak u entitet RS stoji u priopćenju, a prenosi Hina. Mišića su teško pretukle dvije osobe, od kojih je jedan bio maloljetnik u mjestu Brezici 12. oktobra nakon što je pokušao spriječiti krađu drva. Policija ih je uhapsila nedugo nakon napada. Nakon ukazane prve pomoći u Domu zdravlja u Derventi, prebačen je u bolnicu u Slavonskom brodu, gdje su mu utvrđene po život opasne povrede. Preminuo je u utorak na odjelu intenzivne njege. Marko Mišić se 2008. godine sa suprugom vratio na svoje prijeratno ognjište. I ranije je imao problema, kao i brojni drugi povratnici s napadima, zastrašivanjem i krađom imovine.